Potpisivanjem ugovora o saradnji između opštine Tutin i profesionalnog boksera Šerifa Gurdijeljca ozvaničene su pripreme za veliku međunarodnu boksersku reviju koja će biti održana 2. avgusta u Tutinu. Gurdijeljac je nakon potpisivanja ugovora istakao da će publika imati priliku da prisustvuje sportskom spektaklu kakav se retko viđa u ovom kraju. Imamo još mjesec dana ako Bog da do realizacije manifestacije. Ovom prilikom bi pozvao sve građane Tutina, sve ljubitelje sporta širom Sandžaka da dođu i budu deo spektakla koji se rijetko viđa. Publika će imati priliku da vidi 7 međunarodnih borbi, tako da će biti sigurno manifestacija za pamćenje i sigurno nešto veliko u Tutinu što se dešava. Podršku organizaciji pružila je lokalna samouprava, a vijećnik za sport Sead Hot istakao je da ovaj događaj predstavlja značajan iskorak za razvoj sporta. Ovaj sportski događaj ima poseban značaj, pogotovo jer u tom periodu dolaze naši ljudi iz dijaspore i tim povodom u dane dijaspore organizujemo ovakvu sportsku manifestaciju. Iskoristim priliku da pozovem publiku da dođu, da bodre borce, da svojim prisustvom zajedno pokažemo da Tutin može da bude dobar domaćin i dobar organizator velikih sportskih takmičenja. Ovo je jedna dobra uvertira jer smo mi u fazi osnivanja bokserskog kluba u Tutinu i nadam se da će u budućnosti klub sasvim sigurno imati dosta dece i raditi punim kapacitetom. Organizatori očekuju veliki broj posetilaca iz Tutina, Sandžaka i dijaspore, a međunarodna bokserska revija 2. avgusta okupit će vrhunske borce i ljubiteljima ovog sporta prirediti veče ispunjeno atraktivnim mečevima. Nadam se da će to inšallah da bude na najvišem mogućem svjetskom nivou.